U programu investicionih aktivnosti javnogradskog saobraćajnog preduzeća za 2017. godinu navodi se nabavka 3 solo niskopodna autobusa na dizel gorivo u iznosu od 60 miliona dinara koji će biti izdvojeni iz budžeta grada. Ova investiciona aktivnost je krajnje opravdana imajući u vidu činjenice da je prosečna starost vozila 13 godina. Nabavkom navedenih autobusa povećala bi se tehnička ispravnost voznog parka, pa samim tim i bezbednost putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju, a bit će smanjeni i troškovi za nabavku rezervnih delova i goriva. Kako se navodi u planu, JGSP će u 2017. godini kupiti i 5 solo autobusa na dizel goriva putem leasinga, koji će biti otplaćivan do 2022. godine. Osim toga, na poslednjoj sednici Skupštine grada odbornici su doneli i odluku da se iz tekućih subvencija iz budžeta grada javnogradskom saobraćajnom preduzeću odobre sredstva za nabavku goriva u iznosu od 150 miliona dinara, kako bi se obezbedili uslovi za nesmetano odvijanje javnog prevoza putnika. A kako je predviđeno, ukoliko ova sredstva ne budu bila dovoljna za nabavku goriva tokom cele godine, nedostajuća sredstva biće obezbeđena iz sopstvenih sredstava preduzeća. Osim toga, planirana je i korekcija cena u 2017. godini. U programu poslovanja preduzeća za 2017. godinu definisana je cenovna politika za 2017. kojom se planira povećanje cene usluga prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju uz prethodnu saglasnost osnivača grada Novog Sada. Cene preduzeća će se utvrđivati na ekonomskim principima u skladu sa načelima i elementima za određivanje cena komunalnih usluga koji su utvrđeni Zakonom o komunalnim delatnostima. Kako je precizirano u planu, da bi svi prihodi pokrili rashode ovog preduzeća, potrebno je povećanje cena od 17 do 24%. Javnogradsko saobraćajno preduzeće će i u 2017. godini nastaviti sa prepravkama autobusa koji idu na dizel gorivo i uvođenjem dual fuel sistema radi uštede goriva, a bit će izdvojeno i 9 miliona dinara za video nadzor u autobusima.